Pozdrav svima, radimo trougao, tačnije pod udarnost trouglova. Ako su E i F središta krakova AC i BC jednakokrakog trougla, dokaži da je trougao ACF podudaran trouglu BCE. Dakle, u zadatku je dato da su E i F središta krakova AC i BC. S obzirom da su središta krakova, to znači da je ovaj deo AE jednak ovom delu EC, isto tako CF je jednako FB. S obzirom da mi imamo da je AC jednako BC, dakle jednakokraki trougao, ima jednake krake, tako da su ove dve stranice, mislim na celu stranicu, AC jednaka je stranici BC. I s obzirom da imamo da je tačka E, odnosno da je AC jednako EC, onda će to biti jednako sa CF, odnosno bit će jednako sa FB. Dakle, ukoliko su E i F središta stranica, onda će svi ti delovi biti jednaki. Dakle, to nam je dato u zadatku. Ono što mi treba da posmatramo je trougao ACF. ACF, to je ovaj trougao ovako, ovde. I imamo trougao BCE, znači to će biti ovako trougao. Dakle, posmatramo ta dva trougla i uočavamo šta oni imaju isto, odnosno jednako. Ajmo da proverimo. Dakle, rekli smo da je AC jednako sa CB. Ajmo da zapišemo prvo trouglove koje posmatramo. Dakle, trougao ACF, trougao BCE. U trouglu ACF imamo stranicu AC i rekli smo da je ona jednaka stranici BC u ovom drugom trouglu. Takođe, ovaj trougao ACF ima stranicu CF, dakle to je ova stranica ovde, i ona je jednaka sa CE u drugom trouglu. Pa ćemo pisati i da je CF jednako sa CE. Dakle, imamo već dva podatka, fali nam treći, za sad imamo dve stranice. Sad treći podatak može biti ili ugao ili može biti neka stranica. S obzirom da možemo uočiti da se ova dva trougla preklapaju, možemo vidjeti da oni imaju jedan ugao koji je zajednički za oba trougla. To je ovaj ugao kod temena C. I to ćemo i zapisati kao treću stavku. Ugao kod temena C, crtica, to je zajednički ugao. I već imamo tri, a znamo da za podudarnost prvi stav bi bio stranica, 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 drugi stranica, ugao, stranica, treći ugao, stranica, ugao i četvrti stranica, stranica, ugao. Dakle, to su ta četiri stava po kojima mi dokazujemo podudarnost. Ajmo da vidimo šta mi ovde imamo. Dakle, mi smo pisali ovde preko reda, tako da ovo nije stranica, stranica, ugao. Ajmo da vidimo na slici šta je. Znači, posmatramo samo jedan trougao. Recimo, uzet ću ovaj trougao BCE i da vidimo šta tu imamo. Znači, imamo ovaj ugao kod temena C, imamo stranicu CE, dakle, ovu stranicu ovde, i imamo stranicu CB. Dakle, malo ću ovako da ofarbam ovo da uočimo šta imamo. Dakle, imamo ovu stranicu, pa imamo ugao, pa imamo stranicu. Dakle, po stavu stranica, ugao, stranica, odnosno sus. Dakle, mora da se napiše baš po redu po kome je na slici. Dakle, po stavu sus mi imamo da je trougao ACF podudaran trouglu BCE. I ovim smo dokazali podudarnost ova dva trougla, što se i traži u zadatku.